Rusko-ukrajinski sukob će se završiti predajom Kijeva, a ne pregovorima, smatra bivši zamenik pomoćnika ministra odbrane Sjedinjenih država Steven Bryan. Bryan je u svom blogu Weapons and Strategy ocenio da skorašnji predlog Vladimira Zelenskog o indirektnim pregovorima, gde bi potencijalni mirovni sporazum garantovala treća strana, predstavlja paravan za sakrivanje od kritika da se Ukrajina ne angažuje dovoljno u postizanju mira, prenosi Asia Times. Bivši zvaničnik Pentagona ističe da su Minski sporazumi već pokazali da posredovani mirovni pregovori neće uroditi plodom i dodaje da postoje snažne sile koje sprečavaju Zelenskog da sedne za pregovarački sto. Prvi i glavni razlog zbog kojeg Bryan sumnja da će doći do pregovora jeste to što se Sjedinjene države i Velika Britanija oštro protive tome i dodaje da je Vašington učinio sve kako bi sprečio bilo kakav dijalog sa Rusijom, izuzev onog o razmjeni zarobljenika. Drugi razlog je to što ukrajinski zakoni trenutno zabranjuju pregovaranje sa Rusijom. Bryan navodi da Zelenski u potpunosti kontroliše ukrajinski parlament koji bi mogao da u sekundi izmjeni zakon ako on to zatraži, ali navodi da se to verovatno neće desiti. Treći razlog je pritisak koji nacionalisti sa ekstremne desnice, posebno neonacistički bataljon Azov, vrše na Zelenskog, navodi Bryan. Sa druge strane, bivši zvaničnik Pentagona navodi da Moskva ne smatra Zelenskog za legitimnog pregovarača zato što mu je mandat istekao u maju, a imajući u vidu situaciju na terenu, Rusija smatra da će do kolapsa i predaje ukrajinske vojske doći uskoro. U oba slučaja, ukrajinska vlada će morati da bude smenjena na neki način, možda privremenim vojnim rukovodstvom koji izabere Rusija, ocenjuje Bryan i dodaje da bi to omogućilo Moskvi da formuliše sporazum o kapitulaciji sa privremenim vlastima. Predaja ukrajinske vojske i sporazum sa privremenim vlastima onemogućili bi dalji angažman NATO-a u Ukrajini, što bi potencijalno moglo da otvori vrata ka bezbednosnom dijalogu između NATO i Rusije. Međutim, Bryan navodi da izbor holandskog premijera Marka Rutea za generalnog sekretara NATO-a ne sluti dobro za budućnost alijanse. Ukoliko Rusija pobedi, što Bryan smatra sve verovatnim ishodom, ključna poruka za NATO će biti da alijansa mora da zaustavi svoje širenje i traži stabilniji angažman sa Rusijom u Evropi.